Remont kompletnog sistema odvija se, kako objašnjava Davor Andrašić, tehnički direktor u javnokomunalnom preduzeću Subotička toplana, po završetku grejne sezone. Prvo se radi dijagnostika sistema kako bi se proverili delovi postrojenja i utvrdio stepen njihove istrošenosti, odnosno pouzdanosti u radu. Osim toga, postoje tehnološke operacije koje mi nazivamo operacije u remontu korektivnog ili interventnog tipa, dakle to su one operacije koje se rade radi popravke nekih delova koji su tokom grejne sezone, nad kojima je tokom grejne sezone se desio neki kvar. I naravno postoje i neke standardne tehnološke operacije, gotovo njih 800, koje se u okviru plana održavanja ovakvog jednog velikog postrojenja rade po nekoj ustaljenoj proceduri i metodologiji koja je propisana. Završetak remontne sezone planiran je za 1. septembar, a trenutno se radi na završnim fazama remontne revitalizacije postrojenja. Kako navode iz javnokomunalnog preduzeća Subotička toplana, u periodu od 15. septembra pa sve do 1. oktobra sprovodit će se hladne probe sistema uz par dana toplih, koje imaju za cilj potvrdu spremnosti za predstojeću grejnu sezonu. Uglavnom se tu rade sada verifikacija, evaluacija svega onoga što je urađeno, dakle i verifikacija ispravnosti kompletno svih uređaja, rade se naravno i inspekcijski pregledi, odnosno pregledi od strane imenovanih i akreditovanih tela za opremu pod pritiskom, obzirom da je velika većina naše opreme klasifikovana kao oprema pod pritiskom visokog nivoa opasnosti i moraju proći relativno stroge preglede i zadovoljiti stroge kriterijume. U okviru ove remontne sezone ne bih posebno ništa isticao, dakle, bilo je tu izuzetno komplikovanih i teških tehnoloških zahvata, ali u svakom slučaju sve što je urađeno, urađeno je na veoma kvalitetan način. Grejna sezona zvanično počinje od 15. oktobra, međutim, u slučaju niskih temperatura, datum se pomera na 1. oktobar. Subotička toplana trenutno snabdeva oko 11.000 potrošača.